Njena ekscelencija, ambasadorka Velike Britanije, Sean Cloed, u zvaničnoj posjeti Užicu danas je bila prvi put. Željela bih da govorim, no, hvala. Hvala za toploj dobrodošlici. Radujem se da se vratim u Užice drugi put. Bilo mi veoma zanimljivi da gledala sam izložbu u muzeju. Bilo drago mi je da mogu da govorim sa... Ja sam prva žena britanska ambasadorka u Beogradu, tako drago mi je da ovdje imate druga žena gradonačelnika. Zvanično je povod posete Užicu ambasadorke Velike Britanije izložba Britanci i drugi svjetski rat u Jugoslaviji, koja oživljava dela i ulogu britanskih vojnih misija u Jugoslaviji tokom drugog svjetskog rata. Ova izložba inače sutra se iz Užičkog narodnog muzeja seli u Čačak. Prvo smo bili u kabinetu, odnosno u gradskoj kući. Tu smo i upoznali sa istorijom grada Užica, porazgovarali smo i dogovorili smo se da već u neku narednu posetu dođe krajem ove godine. Ono što o čemu smo najviše pričali smo o ekologiji, o zaštiti životne sredine i nadam se da u periodu koji je pred nama uspjećemo da zajedno sa ambasadom Velike Britanije napravimo jedan projekat upravo vezan za ekologiju i zaštitu životne sredine. Na sastanku ambasadorke Velike Britanije sa rukovodstvom grada Užica dogovorena je njena naredna posjeta do kraja godine, kada će se razgovarati o realizaciji nekih zajedničkih projekata na području grada uz podršku britanske ambasade, i to prvenstveno na polju ekologije i zaštite životne sredine.